Ja sam Ivona Pantelić, vesti dana na početku. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija u Kijevu o nastavku izvoza ukrajinskog žita. Nova razmena zarobljenika. Bahmut tokom noći napadnut više od 50 puta, tvrdi Kijev. Zauzimanje tog grada pomoglo bi Rusiji u daljim ofanzivama, kaže zvanična Moskva. Šef Wagnera Evgenij Prigožin objavio je da je njegova vojna grupacija zauzela Bahmut. Jedinice privatne vojne kompanije Wagner preuzele su kontrolu nad istočnim dijelom Bahmuta. Sve istočno od reke Bahmutka potpuno je pod kontrolom Wagnera. Prigožin je video snimak napravio u centru tog grada, gde su nekoliko minuta ranije njegove jedinice skinule ukrajinsku zastavu sa simbola Bahmuta, ruskog tenka T-34, i odgovarao i na pitanje novinara. Ukrajinska vojska, međutim, tvrdi da uspešno odbija napade u Bahmutu na svim pravcima. A predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski upozoruje da bi pad Bahmuta bio i otvoren put za ruske trupe da zauzmu gradove u Ukrajini. Jedan ukrajinski vojnik navodno opisao taktiku kojom ruske jedinice napadaju Bahmut, rečima da ih bacaju u borbu kao topovsko meso. 48-godišnji Dmitro Vatagin, inače ukrajinski vojnik, kaže da prvi u juriš kreću pripadnici plaćeničke grupe Wagner, i to rano ujutru. Pokušavaju da napadaju nepravilnim i nepredvidivim obrascima, na izgled bez ikakve jasne strategije, zbog čega su i nespremni za bitku. Tek kasnije, tokom dana, u bitku ulaze bolje obučene ruske snage i nastoje da naprave pomak. Borbe su toliko intenzivne da je Vatagin rekao kako su oni njegovi saborci povremeno pretraživali kuće u potrazi za ruskim snagama, a zatim se sa njima sukobljavali prsa o prsa. Ukrajinski mediji pišu i da su ruske snage zauzele stratešku tačku Veselo kod Avdejevke. Zbog toga oružane snage Ukrajine pripremaju drugu liniju odbrane Slavljansk, Kramatorsk, Konstantinovka, Toreck i raspoređuju pojačanja sa rezervom. Trenutno je na ovoj liniji, kao i u Seversku, koncentrisano najmanje 12 brigada, uključujući nedavno formirane. Neke formacije su već učestvovale u bitkama za Bahmut, a tada su pretrpele velike gubitke na drugoj liniji odbrane. Zapadni mediji pišu i da Ukrajina priprema veliku ofanzivu na proleće. Zapadni mediji navode da je znak da se nešto ozbiljno dešava intenzitet isporuke zapadnog naoružanja. Od vojne pomoći koju je Pentagon obećao od početka rata, 40% je stiglo u poslednja tri meseca. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. I dalje traju borbe za Bahmut. Predsednik Ukrajine upozorava da bi se Rusima otvorio put ka drugim gradovima u Donjeckoj oblasti ako zauzmu taj grad. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres u Kijevu se založio za produženje sporazuma s Moskvom o izvozu ukrajinskog žita preko Crnog mora. Ruske snage preuzele su kontrolu nad istočnim delom Bahmuta, kaže šef paravojne grupe Wagner. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg tvrdi da su Rusi pretrpeli velike gubitke u borbi za Bahmut, ali ne isključuje pad tog ključnog grada. Šta će se dogoditi nakon osvajanja Bahmuta? Ministar Šojgu vam je rekao da ćemo dobiti operativni prostor. Svet još nije video rusku armiju sa tako dobro uvežbanim jedinicama. One čekaju svoje vreme nakon osvajanja Bahmuta. Onda će ceo svet zadrhtati. Kad je najteže, tad smo najbolji. To je karakter ruskog naroda, poručio je predsednik Putin na dodeli državnih priznanja istaknutim ženama u Kremlju. Sada, kada se Rusija ponovo suočava sa direktnim pretnjama po svoju bezbednost i suverenitet, vidimo mnoge primere hrabrosti i odlučnosti, spremnosti da se brani istina, zaštite ljudi i budućnost naše zemlje, budućnost koja nam je potrebna. Ministri odbrane Evropske unije u Stokholmu su razgovarali o slanju municije u Ukrajini. Iako i sami nemaju dovoljno zaliha, prvi paket težak je 1 milijardu evra. Ukrajinski ministar odbrane tvrdi to nije dovoljno. Ukrajini je, kaže, potrebno 1 milion artiljerijskih granata, čija je cena oko 4 milijarde evra. Neizvestan je i nastavak sprovođenja sporazuma o izvozu ukrajinskog žita dogovorenog s Moskvom, o čemu je šef Ujedinjenih nacija razgovarao s ukrajinskim rukovodstvom. Složili smo se da je potrebno nastaviti sprovođenje inicijative za izvoz žitarica posle 18. marta. Već smo obezbedili 200 miliona dolara i poslali više od 140 hiljada tona žita u Evropu, Keniju, Etiopiju, Somaliju i zemlje koje pate od gladi.
Veliku pažnju izazvali su i izveštaj New York Timesa i nemačkog Cajta, u kojima se tvrdi da je jedna proukrajinska grupa odgovorna za napade na gasovod Severni tok u septembru. Diverzanti koji su minirali gasovod u Baltičkom moru koristili su jahtu iznemljenu od firme dvojice Ukrajinaca, veruju nemački istražitelji. Zvanični Kijev demantuje da ima veze s napadom. Moramo jasno da utvrdimo da li je reč o ukrajinskoj grupi koja je radila po naređenjima iz Ukrajine ili se radi o proukrajinskoj grupi koja je delovala bez znanja vlade. Postoje i spekulacije da bi ovo mogla biti operacija pod tuđom zastavom. Znamo da je napad na gasovod Severni tok bio čin sabotaže, ali još nismo uspeli da utvrdimo ko stoji iza toga. U toku su nacionalne istrage i mislim da treba sačekati da se one završe. Komentarišući navode o umešanosti proukrajinske grupe u diverziju na gasovodu, šef evropske diplomatije Josep Borrell kaže da se ne treba bojati istine, ali da su za sada u pitanju samo pretpostavke. Moskva veruje da su medijski izveštaji o napadu na gasovod koordinisani da bi se skrenula pažnja sa istrage koja, kako navode, jedino može utvrditi uzrok oštećenja gasovoda. Dok se većina žena nervira oko nijanse karmina, žene u ruskom gradu Jekateriburgu uče borbu prsa u prsa, taktičku medicinu i gađanje iz mitraljeza. U javnoj organizaciji Ženska garda Urala za pobedu ili ništa časovi su besplatni. Glavni cilj nije borba na pravim ratištima, već podizanje patriotskog duha. Sofija Bojko je dermatolog, a njen muž je artiljerista u ruskoj vojsci i Ukrajini od početka rata. Mobilizacija načela se. Prvi meseci bili su veoma teški. Mart, april. Bojko je rekla da je i sama želela da stigne na liniju fronta kao lekar, ali je odbijena. Upravljanje bespilotnim letilicama i radiokomunikacijama spadaju među veštine koje uče. Ono što je planirano kao mali klub za prijatelje, sada ima 5 filijala u Rusiji i jednu u Donjecku. Gruzija. Posle tuče u parlamentu, neredi na ulicama Tbilisija. Kamenice, suzavac i vodeni topovi. Haos iz gruzijskog parlamenta preneo se na ulice glavnog grada te zemlje Tbilisija. Kako bi rasterala hiljade demonstranata, policija je upotrebila suzavac i vodene topove. Protesti su posledica nezadovoljstva zbog zakona o stranim agentima i slobodi medija. Kontroverzni predlog zakona o stranim agentima kritičari su ocenili kao sredstvo za zastrašivanje medija i nevladinih organizacija. Parlament je umeđu vremenu dao svoju početnu podršku nacrtu tog zakona, koji predviđa da se organizacije koje dobijaju više od 20% sredstava iz inostranstva registruju kao strani agenti. A gde drugo da građani ispolje nezadovoljstvo nego na ulicama? Najjača opoziciona partija pozvala je na nove demonstracije u Tbilisiju, koje nisu prošle bez incidenata. Demonstranti su bacali kamenje i molotovljeve koktele na policiju i pokušali da izvedu organizovan napad na parlament. Povređeno je skoro 50 policajaca, a privedeno najmanje 66 ljudi. Inače, i međunarodne organizacije zabrinute su zbog nacrta zakona, jer ona ne doprinosi demokratskom razvoju Gruzije. Američka ambasada u toj zemlji osudila je sporan zakon koji je juče usvojen u prvom čitanju, uz zaključak da je to mračan dan za gruzijsku demokratiju. Ukrajinski ministar odbrane Oleksij Reznikov apelovao je danas na kolege iz Evropske unije da podrže plan o kupovini 1 milion artiljerijskih granata kojim bi pomogli Ukrajini da se odbrani od ruskog napada. On je naveo da je podržao predlog Estonije zemljama Evropske unije da zajedno prikupe novac za kupovinu 155 milimetarskih granata za Ukrajinu ove godine, što bi ukupno koštalo 4 milijarde evra. Ukrajinska vojska troši granate brže nego što bi saveznici mogli da ih naprave, upozorili su zvaničnici. Nasuprot tome, visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost je predložio plan u kojem bi se koristio novac koji je već odvojen za Evropski fond za mir. Upitan o predlogu Estonije za dodatni novac, on je odgovorio da novac ne pada s neba. Saznanja listova New York Times i Cajt o eksplozijama na gasovodima Severni tok i Severni tok 2 deo su koordinisanog širenja dezinformacije u medijima, rekao je danas portparol Kremlja Dmitri Peskov. Očigledno je da oni koji su odgovorni za teroristički napad žele da skrenu pažnju, rekao je Peskov. On je dodao da mu nije jasno kako američki zvaničnici na koji se listovi pozivaju mogu nešto da pretpostavljaju terorističkim napadima na gasovode Severni tok bez istrage. Peskov je također podsjetio da Rusiji i dalje nije dozvoljeno da učestvuje u istrazi, a pre nekoliko dana Moskva je obaveštena o tome iz Kopenhagena i Stokholma.
Lokalne vlasti su saopštile da su ruske snage tokom jutra granatirale mesto Marganec u Dnjepropetrovskoj oblasti, a kako se navodi, posljedice napada se utvrđuju. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski rekao je da bi preuzimanje kontrole nad Bahmutom za ruske trupe značio otvoreni put za zauzmu i druge gradove na istoku Ukrajine. Posle Bahmuta mogli bi da idu dalje, zbog toga je Bahmut taktički važan, rekao je Zelenski. Kako se intenzivne borbe smenjuju po regionima, opet je došla na red i Donjecka oblast. Uprkos svakodnevnim granatiranjima u gradu Adijevka, prema saznanjima tamošnjih zvaničnika, ostalo je oko 2000 ljudi, uključujući više od 30 dece koji ne žele da napuste svoju zemlju. Grad je potpuno opustošen, a lokalna policija pokušava da evakuiše preostalo stanovništvo. Bukvalno včera. Ruske okupacione snage svakog dana pogađaju stambena naselja. Pogledajte gdje je raketa pogodila krov i uništila sve do prvog sprata. Oni ne mare za ljude, zgrade, prodavnice. Ne treba im ništa, oni samo žele da spale našu zemlju. Zamenik izaslanika Rusije u Ujedinjenim nacijama Dmitri Poljanski rekao da je izveštaj New York Timesa o tome ko bi mogao da bude odgovoran za prošlogodišnje napade na gasovode Severni tok dokazuje da je inicijativa Rusije o pokretanju međunarodne istrage pod pokroviteljstvom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Rusija planira da traži glasanje u Savetu bezbednosti do kraja marta o svom nacrtu rezolucije kojem se od generalnog sekretara Antonija Gutereša traži da uspostavi međunarodnu istragu, rekao je Poljanski.